A u nastavku jutarnjeg programa slijedi naša rubrika Pregled štampe, koji su to naslovi obilježili današnje novine. Mi ćemo da vidimo u nastavku, a naša gošća na komentarisanju ovoga jutra, Dragana Mijušković, novinarka. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro svim gledalcima. Pa, jeste li spremni? Pa ajmo da krenemo. Ajmo da krenemo. Da vidimo šta nam to pišu kolege iz dnevnih novina. Evo, završena sjednica Skupštine za ovu godinu. Skupština usvojila budžet, kompletiran tužilački savjet. O tome na drugoj i trećoj strani. Novi podaci Uprave za statistiku. Crna Gora izvezla robu vrijednu 378,5 miliona. Istraga protiv stečajnog upravnika AD Primorka stekao korist od 300 miliona eura. Dimitrije Popović za dnevne. Cetinje je ambijent bremenit metafizikom. Nova oprema za službu zaštite i spašavanja u Beranama, Bijelom polju i Petnici. Vrijednost opreme iznosi oko 30.000 eura. Eto, to su naslovi koji su obilježili dnevne novine. Pa šta vi kažete, čime ćemo krenuti? Pa ja mislim onim što... Što je najvažnije, je li tako? Juče zaista dosta, je li tako, dešavanja? Da, sve naslovnice danas upravo više od pol naslovne strane posvećuju ovaj temi juče u crnogorskom parlamentu. Prema mom mišljenju, ja mislim da je juče jedan onako istorijski dan u parlamentu nakon onoga kada se tačno prije godinu dana izglasao promjene zakona o slobodi vjeroispovijesti, tako i juče izglasan je budžet, što znači da vlada opstaje, jer su se oko toga usuglasili, a ovako su se u javnim nadmetanjima i prepirali tokom svih ovih mjeseci. Osim budžeta, ono što je izuzetno značajno za napredak Crne Gore jeste da je konačno usvojen tužilački savjet. Da li je mogao taj tužilački savjet ranije da bude izglasan? Sigurno jeste. Zašto nije? To bi trebalo da pitamo političare iz vladajuće većine, ali svakako da sad ne pričamo što je moglo biti. Bitno je da je juče izglasan. Izglasani su sad dio tog tužilačkog savjeta su ugledni pravnici. To je jedan veliki korak za tužilaštvo Crne Gore i uopšte za borbu sa organizovanim kriminalom u budućnosti, borbu protiv mafije i veliki korak ka, pretpostavljam, ulasku u Evropsku uniju. I bitno je da se, jer do sada znali smo da je tužilaštvo bilo pod uticajem bivše vlasti, da je trpilo političke i ucjene, i to smo mogli sve da vidimo svih ovih proteklih godina i mnogi da osjete i na svojoj koži, tako da ja sam onako jako kao građanka srećna što je taj savjet konačno usvojen i nadam se da će sad da bude odvojen od politike, da ne bude pod uticajem bilo koje političke partije i da mogu tužioci da rade svoj posao. Eto, polemisalo s ovih dana da li će to moći se realizovati do kraja ove godine, ali ipak je to riješen taj problem. Tu se vidi zrelost parlamentarne većine koja je pokazana i juče, da oni neće da ostave građane na cjedilu i da će da ispoštuju volju naroda od 30. augusta prošle godine. Sve ono što su obećali da će da bude, samo eto, da li je možda moglo ranije da bude, moglo je, ali eto, tako je. Predlog budžeta dobio je podršku 42 poslanika, 30 je bilo protiv, nije bilo uzdržanih. Osim poslanika vladajuće većine, podršku budžetu dao je poslanik, jel tako, Foce Genci. Dobro, i dan rođenja Njegoša, državni praznik, 13. novembar, i to su novine. Eto, vraćene su majkama naknade, uveden dječji dodatak od oktobra, također izmjene. Povećanje će biti penzija isto od oktobra. Pa eto, to su sve neke lijepe vijesti koje su juče izglasane. Prvo, budžet je izglasan, što je najbitnije, jer se oko njega se bilo najviše bojazni da možda neće da se usvoji, onda bi opet vlada bila pod znakom pitanja. Ono što... Juče je, znači, usvojeni su svi amandmani, koliko se mene čini ovih dana, ne samo juče, nego ovih dana, usvojeni su svi amandmani, većina amandmana vladajuće većine. Ono što nije usvojeno jeste akcize i nije usvojeno da se stopa PDV-a poveća opet na 21%, to nije usvojeno. E sada...
Zbog toga, koliko sam razumjela, vlada će se morati zadužiti još 70 miliona. Ali i to je usvojeno. Eura jeste usvojeno, ali eto, možda da se usvojilo ti amandmani vezano za povećanje akciza. Možda da je čokoladice budu skuplje po 10 centi, možda bi to ono nekoj dužim stazama i značilo, ali eto, vjerovatno nećemo biti u prilici da vidimo da li bi to bilo dobro rešenje, ali ovako morat ćemo eto malo da se zadužimo, da bi se ispoštovalo, opet kažem, svi amandmani. Majkama koje su se stvarno borile svih ovih godina, da im se povrati to stečeno pravo. Opet je usvojeno to od aprila, koliko se meni čini kreće. Jeste. Dječji dodatak. Od oktobra. Od oktobra i penzije. Eto, lijepa jedna. Nadam se da će to sve da bude kako treba. Lijepa jedna priča u korist građana Crne Gore. Također, novi podaci Uprave za statistiku. Crna Gora izvozla robu vrijednu 378,5 miliona eura. Eto, rekli smo, istraga protiv stečajnog upravnika stekao korist od 300.000 eura. Hoćemo li da prokomentarišemo? Pa eto, možda Primorka. Pa vjerovatno sad onaj nemili događao, ali hvala Bogu završio se sve kako treba od prije par dana kad je onaj momak u baru prijetio eksplozivom i skrenuo pažnju na tu Primorku. Evo vidimo sad, znači, dva dana kasnije tako piše se da je direktor da je se okoristio i da je koliko novca tačno? 300.000. 300.000. To je to. Dobro, da vidimo što nam pišu i ostale kolege. Svi su se bazirali. Vjerovatno, svi manje više pišu, eto, glavna vijest. Posle toliko vremena, Skupština usvojila predlog budžeta i većinu zakona iz programa Evropa Sad, plate i penzije uvećane, akcize stopirane, zaduženja još 70 miliona. Dobro, u narednoj godini cijene hljeba će se slobodno formirati. Hljeb poskupljuje početkom januara. Pa dobro, to je, ja mislim da dođe donekle i logično. Dobro. Ako već budu rasle plate, da nešto mora ipak da se poskupi, neko mora da tim radnicima povećava plate. Ono što si prije pročitala, moram isto da iskažem zadovoljstvo da je dan rođenja Njeguše proglašen. Jeste. To je prije par godina predložio, koliko se ja sjećam, još dok su bili opozicija, Demokratski front i to bio predložio toga dana. Sjećam se da su u Skupštinu došli sa slikom Njeguša. Tako da to isto ne treba zaboraviti, da je to već bilo prije par godina krenulo da se radi ka tome, ali to nisu se imalo sluha do sada. Drago mi je što je to izglasano, mislim, to je odavno trebalo da bude izglasano. Eto, fino. Ministri zdravlja i financija poručili da su mjere djelimično pooštrene, ali i da vlada nije uvažila predloga struke. Broj zaraženih raste za 80%, lokali ostaju otvoreni. Eto, imali smo priliku juče da vidimo kakve će biti mjere za vrijeme praznika. Da vidimo još, vlada akcionim planom zapošljavanja postavila ambiciozne ciljeve. Do 2025. godine minimalac 500 eura, zaposlenih 235.000. Šta vi kažete, da vidimo ima li još nešto što bi bilo, jel tako? Pa evo to, vrlo ambiciozan plan, vidjet ćemo to daleko do 2025. godine, nadamo se da bi to naravno svakako bilo dobro, ali evo da vidimo i kako će se situacija sa koronom u svijetu odvijeti i kod nas. Znači, nedavno je bio veoma nizak, da kažem, niska stopa obolijevanja od korone. Koliko ja pratim... Sada imamo nagli skok. Jeste, koliko ja pratim svakog dana kada preuzimam sa sajta Instituta za zdravlje, za javno zdravlje, bilo je nekih po stotinu, malo više, na nivou cijele Crne Gore. Sad imamo za dva dana preko 2200 za dva dana, ili tako, novo oboljelih. Ja se samo plašim da to opet ne dođe da bude kolaps u zdravstvenom sistemu Crne Gore i zbog osoba koje imaju neko drugo oboljenje, jer će opet sve naravno biti skoncentrisano u COVID bolnice što se tiče raspoloživog medicinskog osoblja, tako da, ali evo, čuvajmo se i da vidimo šta će sve biti. Šta će se izdešavati, jeste, taman tako, zaposleni u bolnicama i domovima zdravlja, da se nadovežem na vašu priču, građane pozvali da sjede kod kuće, a oni slave u restoranima. Oni slave, pa ja razumijem i ugostitelje, oni su nekako uvijek na prvoj liniji. Ne pržite ovaj drugi dio, na vrijeme.
Razumijem ugostitelje što su se, juče su se pobunili udruženje ugostitelja Crne Gore i rekli su da ako bude to zatvaranje da bi dovelo do katastrofalnih posledica. Jer opet imamo da januarske plate moraju da budu minimalno 450 eura i sada oni će vjerojatno znatno manje raditi do 12. januara, ali tako dok su mjere na snazi, prvo nema muzike. Ja apsolutno to podržavam, mislim kao građanka i to da ne bi se širio broj oboljelih, ali opet razumijem i ugostitelji, oni moraju da daju plate, moraju da plate sve dažbine. Nadam se da će njima država izaći u susret nakon ovih mjera vezano za praznike. Juče sam razgovarala sa vlasnicom jednog kafića ovdje u gradu, rekla mi je da obično od nove godine do Božića i tih dana oni žive, od tog novca imaju za januarske i februarske plate, otprilike, što sada se plaši da neće biti tako. Sa druge strane imamo, je li tako, problem. Predsjednik advokatske komore Zdravko Begović u razgovoru za dan problema poreza advokati rješavaju početkom godine. Eto, taj naslov nismo komentarisali. Pa to ćemo vidjeti sada u januaru. Nijesam toliko upućena vezano za to. Znamo da su početkom, kad su uvedene fiskalizacije, znamo da je bio onaj štrajk, jel tako, advokata i pravnika vezano za fiskalizaciju, kako se primijeniti to na advokatske poslovnice. Evo da vidimo u januaru kako će to da bude i kako će oni da regulišu. Dobro, predstavnici naroda jednoglasno uzdržani kada treba izmijeniti zakon koji se tiče njihovih i primanja najplaćenih funkcionera, poslanici odbili da ograniče svoje plate. O tome na strani 11. To je sasvim jasno. Sasvim dođe jasno, narod ih je glasao, tako je generalno uvijek bile plate poslanicima i mislim da je sasvim logično da ostanu tolike. Dobro. Da vidimo šta nam pišu kolege iz Pobjede. Pobjeda vlade, poslanici Skupštine Crne Gore većinom glasova odlučili da neće biti povećanje akciza od januara, minimalna zarada 450 eura. Od oktobra veće minimalne penzije, javno u svađi u parlamentu složni 42 glasa za budžet. Epa, to je ono što malo prije sam rekla. Ovako u svađi u parlamentu složni, što je dobro. Naravno da ne mora da bude sve isto mišljenje, da se svi oko svega saglasimo, ali tamo gdje su u pitanju građani, dobrobit države, mislim da bi trebalo da budu usaglašeni. I eto, hvala Bogu, juče smo imali priliku da vidimo da 42 poslanika su izglasali budžet. Eto, fino, nove mjere, radno vrijeme lokala ograničava se do 22 sata, nema žurki, svadbi, u šoping sa potvrdom, doček nove godine do 1 sat i za ponoć. Apel roditeljima i tinejdžerima, Dušan Raspopović, ekspert iz oblasti narkomanije o upotrebi sintetičkih droga među mladima, snus može biti smrtonosan, a G je droga za silovanje, o tome na strani 9. Eto, to su mislim da bi možda roditelji morali malo više da razgovaraju sa svojom djecom, posebno kad ulaze u te neke, da kažem, problematične godine kada im je sve interesantno i kada bi sve da probaju. Takođe, trebalo bi i škola da reaguje i da održavaju dodatno neka predavanja. Nadam se da će neke NVO koje su verzirane u borbi, mislim, njihovi projekti verzirani u borbi protiv opojnih supstanci, držati malo više predavanja i, naravno, mi iz medija treba da pričamo o tome i da pričamo da bi to došlo do djece. Ja znam da je taj snus bio aktuelan u Evropi prije nekih desetak godina. Čitala sam tada neke članke da je baš bio tada, eto, kod nas i sad, nažalost. Sve što dolazi. Kako će se odvijeti ta situacija, ali svakako mora se voditi računa o djeci. Mora se, naravno, i škola, i mediji, i roditelji morali bi da više govore o tome i da se više djece posvećuje pažnje. Dobro, da vidimo šta još pišu. Skuplji hljeb od 1. januara. Vlada pekarima dala odriješene ruke. Vlada je juče odlučila da se od 1. januara slobodno formira i cijena bijele vekne i najavila da će nadgledati kretanje cijena na tržištu. To smo manje više tako prokomentarisali. Da vidimo šta još pišu. Vazduhoplovni analitičar Alen Šćurić zaprepašćen najavom iz tu Montenegra da će flotu dopuniti drugim tipom aviona. Najgora
u nizu loših odluka, eto, kritika. Pa evo da vidimo šta se može desiti. Nijesam u toku vezano sa tu Montenegro, trenutno sad to, taj naslov koji si pročitala. Dobro, da vidimo šta nam to pišu kolege iz Vijesti. I oni govore o novim mjerama, zabranjena okupljanja, ali ne i ispred hramova. Na osnovu spornog poravnjanja sa bivšom upravom, Obradović i Ivanović blokirali plantaže za 350.000 eura, usvojen zakon o budžetu za 2022. godinu. Da vidimo šta ćemo još da pročitamo. Tender nacrtali, ali zgrada i dalje prazna. Da li je premijer pokušao da komanduje policijom? To su ti neki naslovi koji obilježavaju naslovnicu Vijesti. Pa manje više, manje više sve se bazira na dan, na jučerašnji dan i izglasavanje budžeta i usvajanje tužilačkog savjeta. Manje više sve su naslovnice vezane za to, jer mislim to je danas najbitnija tema o kojoj se može govoriti, o kojoj se može govoriti narednih dana. Dobro, da vidimo i portali šta nam oni jutros pišu. Eto, krećemo od našeg portala Radio i televizije Nikšić. Dragana, da li čitate naš portal Radio i televiziju i kako je vaša ocjena? Evo, u posljednje vrijeme zaista stižu pohvale i pozitivni komentari. Mogu da kažem da je vrlo inovativno, zadnjih par mjeseci, portal je osvježen, pratite sve ste uključili, tako da je jedan veliki plus zaista svaka čast i nadam se da će televizija Nikšić vremenom postati onako televizija koja neće gledati samo Nikšićani nego i šire, jer zaista daje potpune informacije i svuda stižete koliko vidim, tako da svaka čast za vas i za rukovodstvo. Hvala puno. Da vidimo šta nam to pišu kolege. Krivokapić 2021. godinu završavamo triumfalno. Pa jest, evo, pa jeste, mislim, s obzirom da kako je sve bilo, kako je sve krenulo, koliko se prijetilo da će vlada da se i obori, da će da se izglasa nepovjerenje, ipak je triumfalno završio. Vlada opstala i nakon godinu i mjesec dana i osim toga, evo juče što su u parlamentu izglasali nepovjerenje za tri ministra, ali to je Krivokapić rekao da svakako on to neće potpisati, ali evo ostaje nam u 2022. da vidimo šta će da se desi, da li će zaista ta tri ministra da odu iz vlade kao što je Leposević otišao ili će da ostanu. Eto, to je jedino juče onako. Što možemo malo kasnije da prokomentarišemo, sada moramo prekinuti razgovor. Naša ekipa nalazi se na terenu, mi ćemo da saznamo koliko su u dnevnom centru za djecu sa smetnjama u razvoju, prije svega zadovoljni radom i kakve imaju planove za narednu godinu. Naš kolega Zvezdana Nenezić se opet uključuje. Zvezdane, dobro jutro i još jedan put, da li se čujemo? Dobro jutro još jedno, Marija, čujemo se kao što si i najavila. Sa nama je gospodin Dragnić, direktor Dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju. Sumirat ćemo godinu kada je ova institucija u pitanju, a čitava šira javnost zna koliko je važnih projekata urađeno. Gospodine Dragniću, dobro jutro ime ekipe Televizije Nikšić. Dobro jutro i vama i pozdrav sve vaše gledalce. Kada je u pitanju ova godina na izmaku, vaša ustanova imala je mnogo akcija, mnogo projekata je urađeno, što nije prošlo nezapaženo od naše društvene zajednice. Uručene su vam i mnoge donacije koje će u velikoj mjeri pomoći funkcionisanje ustanove i lakši život vaših štićenika. Pa imali smo niz aktivnosti, sve smo uspješno smo sve organizovali. Završili smo određene aktivnosti i projekte, znači kroz razne aktivnosti vezano za samu ustanovu i van ustanove. Znači uveli smo i neke nove događaje koje radimo, to mogu i reći slobodno pilot projekat, kao što je aktivnosti na bazenu i sportskom centru, gdje našu djecu u saradnji sa specijalnom olimpijadom Nikšić organizujemo i vodimo, znači vodili smo ih na bazenu, to je u smislu hidroterapije i vodili smo ih, znači, kroz sportske aktivnosti u sportsku dvoranu, znači, odličnu saradnju sa sportskim centrom Nikšić. To sve zajedno sa lokalnom upravom, znači, resor sekretarijata za sport i mlade.
Znamo da ste nedavno sa štićenicima podsjetili fudbalski klub Sutjeska, gdje su oni mogli da uživaju u druženju sa igračima, jer znamo da Sutjeska također ima plodnu saradnju sa centrom. Pa sa Sutjeskom imamo odličnu saradnju, posjetili smo i gledali smo neke njihove treninge i tako. Znači, i sa drugim sportskim klubovima smo napravili odličnu saradnju, sa školama, sa vrtićima. Znači, zajedno učestvujemo, pravimo unified timove kroz sportske aktivnosti i druge aktivnosti, kao što je art terapija, kao što je radioničarski dio koji odrađujemo. Zajedno smo radili neke akcije i u školama i ovdje kod nas. Imali smo, prije svega, dao bismo značaju realizaciju bazara, znači koju smo uspješno, to je aktivnost koja je trebala čak 2 mjeseca u našem svijetu, gdje smo naše proizvode predstavili na centru u Nikšiću, i sva ta sredstva od prodatih predmeta koje su djeca zajedno sa svojim vaspitačima i sa timom napravljeno, prodala su, i ta sva sredstva preko Crnog krsta upućena su za porodicu koja je bila u potrebi, znači materijalno, za liječenje njihovog djeteta. Uspjeh vaših štićenika ne prolazi nezapaženo. Član specijalne olimpijade Stefan Jokić nedavno je dobio priznanje na proglašenju najboljih sportista na lokalnom nivou. Stefan je dobio to priznanje u oblasti kategorije lica sa invaliditetom. Znači, Stefan ima oko 60 medalja i najbolji je sportista u toj kategoriji. Mi smo ponosni na njega. I opet kaže, tu je zasluga i dnevnog centra i trenera i specijalne olimpijade. Znači, zasluga je svih zaposlenih dnevnog centra. Ja, to je jedan odličan tim koji odlično funkcioniše, jer da nije te odlične međuljudske saradnje i odnosa i kolektivu i odnosa, znači, zaposlenih i roditelji svih nas, ne bi taj uspjeh bio došao do izražaja. Vratimo se na ovaj sadašnji period. Pomenuli ste na početku razgovora veliki broj donacija. Jednu od tih donacija vidimo iza nas. Još lakše vam je po pitanju prevoza. Pa, što tiče donacija, bilo je tu donacija, ali ovo je jedna značajna donacija za ovu godinu, za kraj godine. Mogu slobodno reći, ovo je kao šlag na torti, znači velika zahvalnost lokalnoj upravi, gradonačelniku, koji su razumili naše potrebe i dobili smo specijalizovan auto kojem će nam značiti u gotovom periodu zimskom da bi došli do svakog korisnika, jer kombi nisu toliko adekvatni kad je led i snijeg u pitanju. Također, auto će se koristiti za potrebe specijalne olimpijade, gdje naši korisnici iz dnevnog centra učestvuju u tim sportskim aktivnostima. Kada je u pitanju naredna godina, očekuje vas mnogo projekata, samo upoznajte širu javnost sa nekim najvažnijima. Pa, očekuje nas dosta projekata, pogotovo vezan ovaj pilot projekat vezano za bazen i sportske terene, gdje ćemo na neki način izvedemo djecu iz ustanove i saradnju sa ostalim ustanovama. Znači, prije svega obraćati se, akcent će staviti djeca što više borave u prirodi, znači kroz sportske terene, sportske aktivnosti, bazenu, i znači još bih navio čak i neki izleti koji će biti češći, čak jednom nedeljno da se održavaju. Gospodine Dragniću, ja vam zahvaljujem na ovoj detaljnoj analizi i nadamo se dobroj saradnji u novoj godini. Hvala i vama i ovom prilikom i dnevnom centru da poželim sreću novu godinu svim vašim gledalcima i da budu, znači, sreći, nasmijani, veseli kao što smo mi ovdje. Zahvaljujem. Marija, toliko ispred dnevnog centra. Razgovarali smo sa gospodinom Dragnićem, koji nas je uputio u sve ono što je ova ustanova odradila. Nije bilo malo toga, a sada se odjavljujem. Zvezdane, hvala ti puno i tebi i Rašu Dragniću. Eto, čuli ste, uvaženi gledaoci, kakvi su planovi dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju. Još jedan put zahvaljujemo. A mi idemo dalje. Jutro sa nama Dragana Mijušković. Komentarišemo štampu. Mi smo stigli do portala, našeg portala. Mi smo prokomentarisali naslov Krivokapić za 2021. godinu, odnosno završavamo triumfalno. Tu je također informacija za usvajanje budžeta za 2021. godinu. Od 1. januara minimalna zarada 450 eura. Također, još jedna informacija, Galić, 1507 novo oboljelih, troje preminulih, lokali i hoteli za novu godinu radit će do 1 sat poslije ponoći uz posjedovanje COVID potvrde. To smo manje više sve prokomentarisali. Ova brojka je vrlo zabrinjavajuća, da je 1507 ljudi za jedan dan oboljelo od ovoga novog soja korone. Zbog toga i ovakve mjere nove, da
da lokali rade samo do 1. do 1 sat 1. januara, a posle do 12. rade do 10 sati bez muzike. Malo prije smo to rekli da će to naravno da utiče. Nadamo se da će se onda nakon praznika, je li tako, makar malo poboljšati ta zdravstvena epidemijska situacija. To nam jedino ostaje. I da čekamo, je li tako? Jeste. Dobro, eto, kada je u pitanju naš grad, svjedoci smo da se zaista organizuje mnogo štošta. Eto, juče su i nagrađeni najkreativniji privrednici. Ta priča se odnosi na manifestaciju, odnosno na jedan lijep projekat Čarolije u Vislogu. Juče su dodijeljene nagrade, prije toga su organizovali, jel tako, opštine Nikšić i turistička organizacija Sajam lokalnih proizvoda. Pa kako vam se dopadaju te priče u našem gradu? I moram da pohvalim i rad turističke organizacije i opštine, naravno, u tom segmentu. Juče sam ispratila tri izloga, je li tako, ovdje iz Nikšića dobili su nagrade, uručio je predsjednik opštine. Baš sam juče kad sam šetala, obratila sam pažnju, mnogo su lijepo to dekorisali i zaista pohvale za osobe koje su onako predano to radile da bi na kraju toj svojoj maloj firmi donijele nagradu. Osim njih vidjela sam da su neki naši sugrađani dobili nagrade za najbolje fotografije koje šalju turističkoj organizaciji i oni su dobili simbolične poklone. Također pomenuli smo da je nedavno i bio, tačnije prošli vikend, je tako, sajam lokalnih proizvoda, vrlo pohvalno, samim tim što taj narod ima, narod koji se bavi, osobe koje se bave proizvodnjom ili hrane ili ručno vezanih radova ili pićem ili nečem, imali su priliku 3 dana da predstave se te svoje proizvode, da zarade nešto toga i da opstanu i da nastave da rade to što vole nakon toga što naravno tih dana su ih i mediji ispratili, neki su dobili nagrade i samo koliko sam upućena, mislim da je bilo i humanitarnog karaktera, da su 10 porodica, mislim ako sam dobro shvatila, 10 porodica je dobilo određene namirnice i pakete, poklone sad za novu godinu od nakon organizacije toga sajma lokalnih proizvoda. Zaista jedna lijepa priča u našem gradu. Evo da vidimo što nam to pišu kolege sa portala Radio Televizije Crne Gore, Međunarodna komisija o vlasništvu nad Jadranom. Više aviona otkazalo slijetanje zbog magle, gasi se proizvodnja u Kapu, a radnici traže garanciju. Pa ja, koliko sam zadnje pročitala vezano za Kap, vlasnik Kapa traži, još nema odgovor od vlade Crne Gore da li vlada želi da otkupi Kap za 50 miliona, ako sam tačno prenijela cifru, a da ostalih 200 miliona ulije u budžet Crne Gore. Koliko znam, neke kolege iz drugih medija poslali su pitanje vladi, još nisu dobili odgovore na to, tako da ako budemo saznali tokom januara šta će se desiti sa Kapom, jer nije mali broj radnika koji će da ostanu bez posla, a opet vamo taj dogovor između EPCG i Kapa, vidjeli smo kako je prošao. Nadamo se, što vi kažete, da će i riješena ta biti situacija tokom prvog mjeseca naredne godine. Evo da vidimo što nam pišu kolege sa Antene M, koje je Ivanu Vujoviću omogućio da pobjegne. Više aviona otkazalo slijetanje na aerodrom Podgorica zbog magle. Izglasan budžet za 2022. godinu, minimalac od 1. januara 450 eura, oglasili se Spajić i Milatović. Eto, to su manje više sve naslovi koje smo... Manje više isti naslovi, samo bih se nadovezala. Juče, vjerovatno isto zbog ove magle, bila jedna nemila situacija iznad Beograda, kad čovjek nije htio da sleti u Beograd i onako prijetio je svim putnicima i da će dobori avion uz ružne i uvredljive, da ne kažem, fašističke izjave. Samo da ne bi sletio u Beograd, jer je upravo zbog magle avion morao tu prinudno da sleti. Dragane, koliko smo tolerantni danas kao ljudi? Sve manje i manje. Mm-hmm. Ja mislim da smo sve manje i manje tolerantni. To sve zavisi od naše socijalno-ekonomske situacije proteklih decenija, kako i kod nas, tako i u zemljama okruženja. Onda sad nas je i ova korona, evo, 2 godine stisla, da tako kažem. I sve to utiče i na naš
i na našu psihu i na naše ponašanje i na našu netoleranciju. Vidjeli smo u baru prije par dana da su sve oči Crne Gore bile uprte u onoga čovjeka koji je prijetio. Znači, mnogi su ga osuđivali, naravno da to ne treba da se opravdava način na koji je on tražio pravdu za svog pokojnog oca i za sve radnike Primorke, ali opet donekle da razumijemo šta je čovjeka natjeralo da mora da povlači te drastične mjere i šta je u njegovoj glavi tada bilo. Tako da, nekako nadamo se, uvijek ostaje to, nadamo se da će biti bolje u nekim boljim vremenima. I manje takvih slučajeva. Dragana, lijepo smo se jutros ispričali. Hvala puno na gostovanju i zaista puno sreće u daljem radu i na zdravlje budu, jel tako, novogodišnji božićni praznici, da budete srećni, zadovoljni i prije svega zdravi. Hvala tebi, također da čestitam prestojeće novogodišnje i božićne praznike našim sugrađanima. Mi koji moramo da radimo za ove praznike, želi nam strpljenja i sve će to proći, a vi koji ne morate da radite, uživajte sa svojim porodicama. Hvala još jedan put, svako dobro. U nastavku jutarnjeg programa govorimo o društveno-političkoj situaciji kod nas, generalno u Crnoj Gori. Gosti na tu temu ovoga jutra su naši Jovana Radanović iz Ujedinjene Crne Gore, a sa nama je i Nikola Batrićević iz građanskog pokreta URA. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, ovih dana imali smo priliku da vidimo da politička kriza i dalje traje, gotovo svakodnevno se mijenjuju, jel tako, mišljenje političara, ali juče je pokazano drugačije. Usvojen je konačno budžet, mnogi su se usaglasili oko te priče. Eto, kako je to sve izgledalo iz vašeg ugla? Dosta izmjena, dosta stvari se juče konkretizovalo. Evo, minimalac, jel tako, od januara 450 eura, a to su naravno i ostale stavke. Hoćemo li od vas, Jovane? Može. Pored toga budžeta i minimalca od 450 eura, tu su se donijele i naknade o majkama. Iako piše o naknade o majkama sa troje ili više djece, poželjno bi bilo da bude o majkama sa jednim djetetom i sa dvoje djece, tako da bi se bilo totalno jednako, koje će početi, pretpostavljamo, od 1. aprila, dok će biti i povećanje penzija od 130 do 200 evra penzionerima od 1. oktobra ili 1. novembra, nisam siguran, ali to je veoma bitna stvar i dobro je da smo složni po tome, zato što treba i naroda se pomogne, zato što opet i velika je kriza, što zbog pandemije, što zbog ekonomije, i smatram da bi trebalo da se pomogne narodu i da se obezbijedi bolji uslovi za život. Evo, iz redova vaše stranke čuli smo da će prihvatiti sva ona rješenja, ali tako u prethodnom periodu smo to mogli da pratimo, sva ona rješenja koja se tiču standarda građana, to ste pokazali i juče, jel tako? Da, i svako postupanje drugačije bilo bi, jel tako? Da, bilo bi pogubno, ne samo za glasače, nego generalno za građane Crne Gore. Dobro, hoćemo li, Nikola, i sa vama da i vi prokomentarišete jučerašnje dešavanje? Eto, juče su političari usaglašeni bili po pitanju budžeta, što je dobro za građane Crne Gore. Pa ja bih samo u startu iskoristio priliku da kažem nešto što nije trenutna tema, to jest da pohvali rad ove medijske kuće. To nisam imao priliku do sad i od promjene menadžmenta. Mislim da je TV Nikšić kao jedna od najvećih i prvih lokalnih televizija u Crnoj Gori zaslužuje profesionalca svome čelu. I tako da se nadam ćete nastaviti u istom tempu i narednoj godini. Učestvujem u čestitkama. Hvala vam pun. Što se tiče budžeta, pa znate kako, građanski pokret URA... Izvinite što vas prekidam, i nama je potreban taj budžet, budući da nas, jel tako, hvalite, eto, imamo priliku da pređemo u novu zgradu, tako da je to sve zavisilo od budžeta, tako da je sada potpuno izvjesna ta priča i onda se možemo nečemu nadati. Naravno. Građanski pokret URA se deklarativno zalaže da se na svaki mogući način pokuša poboljšati standard građana Crne Gore, mislim velike većine, ne kao što je dosta bilo pojedinaca,
I namjerno kažem pokušaj iz razloga što rupa koja će nastati u budžetu ukidanje doprinosa zdravstva od nekih 300-400 miliona neće biti lako da se popuni. Međutim, najmanji problem je po nama da se u jednom određenom periodu, ako vidimo da je projekat Europa sad nije takav kao što je ministar Spajić rekao i da nije održiv, da se vratimo na staro, mislim da je to najmanji problem. Da bi trebalo pokušati građanima stvoriti bolje uslove za plate i za generalno podizanje standarda, pa ukoliko to ne prođe, najmanji problem je po nama vratiti se na staro. Što se tiče samog budžeta, mislim da su najveće opstrukcije koje su vršene od strane najvećih partija i skupštine bile više borba za glasače nego što je realno trebalo vršiti te opstrukcije, jer evo imamo ekonomista iz ovih drugih partija pa nisu toliko bili protiv plana Europa sad. Ta eventualna partija koja se pravi demokršćanska, vrlo vjerojatno da najveći konstituenti skupštine imaju strah od broja glasača koja će uzeti ta partija. To je moje neko viđenje da su zato mjesecima bili protiv i Demokratski front i DPS, protiv povećanja, mislim ne protiv povećanja minimalca, nego protiv budžeta u suštini. Pričali su da ga neće glasati, međutim, izuzetno mi je drago što se to desilo, jer mislim da bi bilo vrlo neozbiljno, pogotovo u situaciji korone i svega, da dođemo do toga da se bavimo privremenim finansiranjem i svim ostalim. Evo, jutro smo imali priliku da je li tako, u dnevnim novinama dan pročitamo naslov: Vlada akcionim planom zapošljavanja postavila ambiciozne ciljeve. Do 2025. godine minimalac 500 eura, zaposlenih 235.000. Šta vi kažete? Je li to moguće do 2025. godine? Pa, do 2025. godine. Ja bih eto volio da kažem da je moguće, ali obzirom da smo još uvijek zemlja u razvoju, mislim da bi to bilo utopije. Mm-hmm. Ali ja bih volio da to bude moguće. Šta vi kažete, Niko? Pa ja mislim da ovaj plan Evropa sad, ukoliko proizvode nezaposlenost, veću nezaposlenost nego što je sad, samim tim nije uspio, bez obzira na povećanje prosječne plate i minimalca, tako da se ja iskreno nadam da će ove olakšice koje su maknute kao namete za strane ili domaće neke investitore, da će pospješiti da se otvore nove fabrike sa zaposlenovi ljudi. Evo, juče u Fokusu je tako minimalac od januara 450 eura, a u narednoj godini cijene hljeba će se slobodno formirati, hljeb poskupljuje početkom januara. Kako funkcioniše ta priča kod vas? Kako je prije svega komentarišete? Pa iskreno, sa povećanjem cijena samim tim povećava se standard, tako da je donekle bila i očekivano povećanje cijene hleba. Naravno, pored toga trebali su da se povećaju još cijene na slatkiše, cijene na cigarete i to, ali međutim, amandmanima u Skupštini je odbijeno, tako da od toga nema ništa. Mislim da u početku će biti teže, naravno, ali vjerujem da to prati sve ono što je pisalo u projektu Evropa sad, da samim tim povećanje plata prati povećanje cijena. Moramo da se u početku će biti teško, ali vjerujem da moramo da se naviknemo na to. Još jedno pitanje koje je riješeno ovih dana, tužilački savjet, kako komentarišete tu priču? Eto, polemisalo se da li će se to moći realizovati do kraja godine, ali ipak juče je sve odlučeno. Hvala Bogu, sve je riješeno i dobro je što se promijenio tužilački savjet, gdje će se sa punim pravom i sa ogromnom pravdom rješavati svi problemi sa pravnog aspekta u Crnoj Gori i da neće više biti nepotizma kao što su radili ljudi iz bivšeg režima, nego će da se sudi po pravdi, kao što bi trebalo tako da bude. Dobro, također su usvojene juče interpelacije za smjenu ministara. Eto, vi ste prokomentarisali izbor članova tužilačkog savjeta. Nikola, šta vi kažete? Prvo, što se tiče tužilačkog savjeta, mislim da bi svi građani Crne Gore, bez obzira koje partije pripadaju i koga podržavaju, trebali su sreći da se konačno počne dešavati pravda u ovoj državi, iako po mom ličnom mišljenju to je trebalo mnogo ranije izabrati i bi imali mnogo bolje rezultati u sektoru bezbjednosti. Nadam se će ti ljudi koji imaju vrlo jake reference i raditi svoj posao kako treba, jer nije bitno samo reference, treba i nešto sa ljudske strane, da bukvalno ti ljudi moraju da imaju snažno da bi mogli da se bave tim poslom.
Što se tiče interpelacije, meni se vrlo zanimljiva stvar da su, možda je istorijska, da su konačno, pošto je građanski pokret URA bio optuživan često da kad glasa ono što on misli da pravi neke nove većine koalicije, meni je izuzetno drago što su ljudi glasali svojom glavom. Znači, ako oni misle da treba smijeni ministra, oni su glasali tako, nije bilo briga ko će glasati još uz njih, tako da po zakonu premijer Krivokapić nije dužan da potpiše te interpelacije, nije dužan da smijeni ministra, iako bi jer samim tim priznao i da što, nešto što dugo ne priznaje da on nema podršku u parlamentu, tako da mislim da se od toga generalno neće desiti ništa dok ova vlada traje, on će ostaviti svoje ministre koji izabrali prvog dana. Što vi kažete, Jovan? Što se tiče interpelacija, mislim da je interpelacija samo ocjena ministara i njihov rad. Naravno, Ujedinjena Crna Gora neće glasati ne samo interpelaciji, nego bilo koji zakon zajedno sa DPS-om i njihovim satelitima, što je apsolutno jasno. Međutim, malo nas je i začudilo to što je, recimo, naše kolege iz Demokratskog fronta su glasale za negativnu ocjenu ministru Aleksandru Stijoviću, a mi mislimo da je Aleksandar Stijović jedan od boljih ministara koji je unaprijedio poljoprivredu Crne Gore i jednostavno mi ne shvatamo taj njihov potez. Međutim, malo se digla veća frka oko interpelacije ministarke Bratić i nadam se da neće biti nikakvi problema što se tiče premijera da odbije te interpelacije, zato što su to samim tim ocjena, jer također se Bratićka pokazala jednom od najaktivnijih ministarki, eto, ima previše resora, što je svakome jasno, ali jednostavno ona za sada radi najbolji posao i to je više razlog koji hoće da je smijene, više je razlog nacionalne prirode nego nekih uspjeha u njenom resoru. Ono što je obilježilo decembar kada je u pitanju pokret URA jeste da su lideri vašeg pokreta prije svega potpisali memorandum o suradnji sa nekim strankama. Nismo imali priliku, jel tako, da kroz jutarnji program komentarišemo i tu situaciju. Kako vi zapravo gledate na taj memorandum i kakav je cilj te priče? Pa, što se nas tiče, memorandum je jedna vrlo zdrava stvar. Znači, stvar koja će izuzetno pomoći da se smanje podjelu društva u Crnoj Gori, da se konačno napravi jedna većina koja će da dobije snažnu podršku iz parlamenta. Mi smo prije neki dan imali izjavu gospodina Kneževića iz Demokratskog fronta koji isto tako rekao da po njemu memorandum je jedna dobra i zdrava stvar. Mislim da će politička kriza koja trenutno, mislim već pola godine i više postoji, mislim da u januaru i početku februara mora doći neko rješenje. Uh-huh. Samim tim ja vidim taj memorandum kao jedno rješenje, jedno od rješenja, iako što se tiče građanskog pokreta URA najpošteniji uvijek će biti rješenje izbori. Međutim, dosta često se partije vlasti, vidimo i sami, pozivaju na neku izbornu volju i na volju građana, čak i određene partije koje nemaju ni cenzus. Isto tako mislim da bi izbori napravili jedan ogroman zastoj i u pregovorima s Europskom unijom i da bi najviše ispaštali građane, jer bi sigurno jedno godinu dana izgubili na organizaciju izbora, na prelaznu vladu i takve stvari, tako da mi memorandu vidimo kao jedno od rješenja za izlazak iz ove krize. Dobro, i nadamo se da ćemo imati da će i ostale partije sadašnje parlamentarne većine podržati taj memorandum. Mi iz Ujedinjene Crne Gore smatramo da je ovaj memorandum vodi ka izdaji narodne volje. Zašto? Iako bi ovo trebalo da bude zdrava priča. Opet, nije nama problem ni da sarađujemo sa manjinama i poštujemo sve manjine u Crnoj Gori. Međutim, ove manjinske partije su godinama sarađivale sa DPS-om i one su uništavale sve one svoje glasače iz manjina tako što su im uništavali sva sredstva, ostavljali ih na štetu građana dok su se oni bogatili i punili svoje džepove. Zato mislim da je tu izigrana volja naroda, pogotovo od strane Socijalističke narodne partije i mislim da bi to trebalo da se izmijeni i to bi trebalo da se nađe neko drugo ili alternativnije rješenje. Mi i dalje iz Ujedinjene Crne Gore pozivamo na rekonstrukciju i pozivam sve političke partije i političke grupacije da
smire strasti i da sjednu za sto i da se nađe pravo rješenje kako bi se izašlo iz ove političke krize. Svjesni smo da vlada Crne Gore radi nefunkcionalno i to se iz aviona vidi, ali mi smo tu da bi našli pravo idejno rješenje da izađemo iz ove krize. Kao što govore iz opozicije, vratit će se, oni se nikad neće vratiti, pa čak ni kao zdravo tkivo. Ali mislim da bi trebalo da se nađe rješenje, jer narod više ne može da čeka. Dobro. Eto, za nama je godina, je tako, puna dešavanja kada je u pitanju politika i ta društvena zbivanja. Ono što me zanima, kako zapravo gledate na 2021. godinu kada je u pitanju politički život Crne Gore? Evo, gospodin premijer Zdravko Krivokapić sinoć je prokomentarisao da je zapravo 2021. godina, odnosno završavaju je trijumfalno. Šta vi kažete, kakav je bio politički život u prethodnoj godini? Pa evo, ja mislim da da je generalno narod Crne Gore imao prevelika očekivanja posle 30 godina, to je moj neki stav, posle 30 godina ili možda i 130 vladavine jedne partije, jer mi nikad nismo imali više partijski sistem ovdje. Moje mišljenje je da su očekivanja bila ogromna, a nasuprot tome je vlada koja je formirana apsolutno nije imala nikakvu podršku od parlamentarne većine, mislim, nije vrlo malu podršku od parlamentarne većine koja je izabrala. Da bi jedna vlada koja bi posle naravno 30 godina vladavine jedne partije morala biti reformska, ona mora da ima ogromnu podršku u parlamentu, dok se to kod nas nije desilo. Koji su više razloga za to? Mislim da jedan od razloga što je kolega skoro pominjao, a ja se s njim nikako ne slažem, su i te manjine, jer imamo primjer Srbije, evo, ne moramo da idemo dalje, gdje su iste partije vlasti, manjina i za vrijeme vladavine DS-a i za vrijeme vladavine Vučića, znači isti ljudi su vlasti, to je neki princip koji svuda u svijetu. Ja mislim da mi moramo prema manjinama, iako ima istine u tome da su i one učestvovale dosta u ovim stvarima, mislim da mi moramo da promijenimo neki stav prema njima. Manjina, svi predstavnici manjinskih partija po meni moraju da budu činioci jedne vlasti i mislim da je to jedan od ključnih problema, jer taj jedan poslanik 41 prema 40 je uvijek bio nekako da kažem problematičan. Da bi vlada mogla snažno da radi, da bi mogli da promijenimo specijalnog tužioca i te stvari, znači nama treba podrška od nekih 50-ak poslanika u parlamentu i mislim da moramo da promijenimo i prije svega pristup prema poslanicima opozicije i da ih pozovemo na neki dijalog, makar one koji dijalog žele. Dobro, Jovane. Što se tiče političke situacije, 2021. godine bila je, pošto je bila uspješna, bila je i jako turbulentna. Znači, zbog mnogih zakona koji su izglasane, zbog rezolucija, zbog smjene ovoga Vladimira Leposavića, bivšeg ministra pravde, tu je bilo i turbulencija, tu se zastajkivalo u mnogim glasovima i u glasanjima i odluci za narod. Zato mislim da bi trebalo mnogo bolje da se radi u 2022. nego što se radilo ove godine. I mislim da bi trebalo da prestane bilo kakva opstrukcija, što iz vladajućih stranaka, to iz opozicije. Dobro, kako vidite na narednu godinu kada su u pitanju politička dešavanja? Da li će opet doći do zahtjeva da se realizuju novi izbori? Kako vidite vladu? Neko je za manjinsku, neko za ovu. Šta vi kažete, kako će se odvijeti ta situacija u narednoj godini? Eto, budžet je usvojen, to je nešto što je bilo možda najvažnije u svojoj ovoj priči. Tužilački savjet je tako riješeno i to pitanje i mnoga ključna pitanja koja prije svega su jako važna za opstanak vlade. Šta vi kažete, kako će se sve to odvijeti? Ja se nadam da će se sve odvijeti u najboljem redu. Što se tiče nekih vanrednih parlamentarnih izbora, ne vjerujemo u to. Mi vjerujemo da će izbori da se održe kao što bi trebalo regularno da se održe 2024. godine i vjerujem da će rad i tužilačkog savjeta i pravosuđa biti sasvim odličan i sasvim u regularnom toku i nadam se da neće biti nikakvih opstrukcija. Samo jedina želja, ne samo nas i nas dvojice i generalno svih ovde, nego želja svih građana Crne Gore je da se prekine
opstrukcija u parlamentu kod narodnih poslanika Crne Gore i smatramo da bi trebalo da se što bolje i perspektivnije radi. Eto, to je neka naša želja, jer mi smo, dosta je više realitija koji se prikazuje kod nas. Dobro, što vi kažete? I još nešto da dobacim, pored političke, mi smo mišljenja da bi trebalo da se i završi ova pandemija koronavirusa, koja je dosta zaustavila stvari, i smatram da bi, evo, sa ovim omikron sojem trebalo da se završi ta pandemija i da se možemo vratiti normalnije život. Pa evo, kažu naučnici širom svijeta da je zapravo taj omikron božićni poklon, tako da ćemo se jel tako ponadati da zaista će to tako da bude i da ćemo imati u narednoj godini neku staru novu situaciju. Evo, vi ste, jel tako, budući ljekar? Da, ja sam student medicine i dobro znam kako su sva dešavanja, zato i pozivam narod, bez obzira što je ovo mnogo slabiji virus u odnosu na Delta soj ili Alfa soj, ja pozivam narod da se što bolje čuva, da u ogromnim grupacijama nose maske, da redovno vode higijenu, a za prevenciju preporučujem vakcinaciju. Ako ni vakcinacija nije slučaj, onda preporučujem razne homeopatske ljekove i ljekove na bazi vitamina koje bi mogle da pojačaju imunitet. Zato i sve radimo da bi ojačali i zdravlje i imunitet građana i da bi, eto, bili što u većem broju, samo da bude manja smrtnost. Tako je. Evo, da se opet vratimo na političko, jel tako, društveno dešavanje. Kako vidite zapravo narednu godinu kada je u pitanju ista ta priča? Pa ja prvo u startu mislim da se ova kriza koja vlada već pola više godine mora riješiti. To je prvo i osnovno na način, po nama, Radijskog pokretura, na način koji će zadovoljiti sve konstituente ove parlamentarne većine, i mislim da je to osnov za neki budući ekonomski oporavak države, jer i ovo što kolega priča sa virusom, ja sam saglasan, ali sve svjetske države koje imaju jaku ekonomiju, jel se nekako lakše bore sa virusom. Uh-huh. Virus smo najviše osjetili mi, tako nama slične države koji se borimo sa svim svačim, pa onda najmanje vodimo računa o svom zdravlju. Uh-huh. Ja očekujem da će se konačno, posle evo godinu i pol dana, određeni poslanici ili većina poslanika u Crnogorskom parlamentu, da se oni ne uvrijede, uzbiljiti. I da će početi da rade konstruktivne stvari, jer smo izgubili jedno godinu dana na prepucavanja, na vjerska, nacionalna pitanja. I ta opozicija koja mora da shvati da opozicija može da bude i konstruktivna, ne mora samo da bude orijentisana na ono što ne valja, nego i da dava predloge kako naprijediti sistem. I samim tim očekujem jednu, ja se iskreno nadam, godinu ekonomskog oporavka. I zbog povećanja plata, i zbog najavljenih dolaska investitora. Međutim, u državi koja je nestabilna vlada i strani investitor neće da ulaže, to je pravilo staro već dosta godina, tako da nadam se da će se pod jedan ustabiliti vlada, da će to privući strane investitore, da će sezona biti dobra svakako i da taj koronavirus više pobjedimo. Zato sam i saglasan sa kolegom iz URE i smatram da bi trebalo, upravo kao što kolega kaže, treba da prestane sa tim prepucavanjem i sa tim raspravama ko je ovaj, ko je onaj, kao iz ovih iz opozicije za svaku sitnicu. Mi smo radili zato što smo mi antifašisti, super, ali to nije rješenje za izlazak iz krize. Treba da se nađe dobro i stabilno rješenje, da svi budemo na kraju krajeva u slozi, a sa prepucavanjem nećemo niđe dogurati. Mi jedino možemo da nastupamo ako imamo upravo i strane investitore i bolju ekonomiju, za što mislim da će u 2022. godini da to bude sve kako treba, a od turizma vjerujem da će biti totalni bum u pozitivnom smislu. Zato pozivam i sve kolege iz političkih partija, da se, pogotovo iz vladajuće većine, da se urazume i da se slože, da bi eto podigli Crnu Goru na noge u svakom mogućem smislu. Evo, ranije su iz opozicije također pomenuli da će ponovno pokretanje inicijative za smjenu vlade biti oko 3. januara. Kako komentarišete i to? Po meni sami tim neozbiljno. Oni su skoro povukli taj svoj zahtjev, nema desetak dana, tako da te najave su neozbiljne. Meni je samo, ja se lično mnogo loše osjećam kad vidim
da određeni poslanici u parlamentu i određene političke grupacije su spremne na mnogo toga samo da bi grupisali svoje biračko tijelo i da ga ne bi izgubili. Kolega je pomenuo zakon o majkama koji je bio prije, čini mi se, 4 godine ili 5 izglasan. Stvarno nije jasno da poslanici, višegodišnji poslanici, glasuju za nešto što znaju da je definicija diskriminacije u jednom zakonu, u jednoj državi, kao što je bio zakon za majke s 3 djece. I to mi govori da su oni i tada, recimo, više vodili računa o svom biračkom tijelu i da je to bio jedan predizborni marketing, nego što su vodili stvarno računa o majkama sa 3 i više djece. Tako da, mislim da se tome jedno mora stati na kraj i da se krene u nekom pravcu koji je progres za Crnu Goru i da pogotovo raznorodne partije koje su sadašnje vladajuće većini, oni naravno da mogu nađu 10, 15, 50 zajedničkih stvari koje treba da guraju i da sve te podjele ostave van. A što se tiče DPS-a, ja se iskreno nadam da će oni prestati više da rade te slične stvari, da će oni malo da poguraju ovu državu i nekim konstruktivnim rješenjima, ne samo politikanstvo. Šta kažete vi za Ujedinjene? Što se tiče naše mišljenje iz Ujedinjene Crne Gore, ovo što su mislili da predlože ponovno izglasavanje na povjerenju vlade, mislimo da je to smijurija jedna velika, zato što od toga više neće biti ništa. Ako su jednom povukli, povući će opet, a i ako dođe do izglasavanja, ne vjerujem da će iko glasati sa Demokratskom partijom socijalista i njihovim satelitima, a ako bude glasao sigurno, suočit će se sa narodom. Samo jedna digresija, iako glasa neko, mislim da s njima neće praviti novu parlamentarnu većinu. Naravno, tako da, naravno. To je manje više bitno sa njihove strane, da li će biti ova vlada ili neka druga, ali u okviru ove parlamentarne većine, tako da. Dobro, a hoćemo li sad da eto, pređemo sa tog državnog vrha na lokalni nivo? Isto tako je izglasan budžet za narednu godinu kada je u pitanju opština Nikšić. Također još 2 miliona eura su, jel tako, predviđena za razvoj Nikšića. Kako komentarišete ta dešavanja? Kako ste zadovoljni radom lokalne uprave u prethodnom periodu? Što se tiče rada lokalne uprave, mi smo apsolutno zadovoljni. Gradonačelnik Marko Kovačević radi sjajan posao, doduše još ovo nije još uvijek najbolje i treba još da se radi na tome, ali smatramo da je Nikšić polako počinje da diže iz pepela i ponovo Nikšiću vraća stari sjaj koji bi ga prikazao kao jedan od najjačih i obrazovnih, kulturnih, industrijskih centara Crne Gore. Što se tiče donacije od 2 miliona evra, naše mišljenje, zahvaljujemo srbijanskom predsjedniku Aleksandru Vučiću na donaciji i voljeli bi da dobijamo donacije i od ostalih, ne samo predsjednika drugih država ili drugih gradonačelnika i tako dalje, nego od svih koji su u želji da pomognu Nikšić radi boljeg jačanja. Što se tiče budžeta, mi smo zadovoljni budžetom i nadamo se da se izvrši raspodjela na pravi mogući način. Nikola, šta vi kažete? Ja ću se o donaciji vrlo kratko. Mislim da ukidanje legalizacionog fonda će stvoriti na razvijenim opštinama kao što je Nikšić probleme, tako da je svaka donacija dobrodošla. Budžet je jedna vrlo zanimljiva stvar i kao najvažniji zakon koji usvaja svaka skupština. Ja sam se i bavio malo njim i vidio sam, iskreno kažem, nisam bio zadovoljan budžetom. Međutim, vidio sam objašnjenje ljudi koji su ga radili, predsjednika Skupštine Nemanje Vukovića, da je to bilo jedino moguće u ovom trenutku. Nisam zadovoljan iz razloga što je kapitalni budžet premali, neka 4 miliona, to dođe nekih 55 evra po glavi stanovnika i ubijedljivo najmanji kapitalni budžet u Crnoj Gori po glavi stanovnika. Mislim da su iza nas, prvi do nas Bijelo Polje sa 70 i Rožaj sa nekih 110, ostali gradovi su mnogo iznad, ali ogroman je problem po meni strukture budžeta, jer mislim da saglasan sam sa gospodinom Vukovićem da nije moglo bolje u ovom momentu iz razloga što je veliki broj javnih preduzeća, ustanova, u nekim preduzećima je do 90% ide na plate. Na plate, doprinose, te stvari, evo kao što je. Gospodin Vuković kaže, izjavio je da budžet nije razvojni, ali je najbolje mogući. Problem je, prije svega svi mi znamo Nikšić da je Nikšić bio industrijski grad, ta industrija se naglo ugasila. Samim tim u nekom predizbornom inženjeringu i
ranijih godina Demokratska partija socijalista je zapošljavala ljude na pozicije i koje do tada nisu postojale. Ima mnogo radnika u državnim institucijama u Nikšiću koji ne znaju zašto su tu i ne znaju koji im je opis posla. Ja sam obratio pažnju recimo na vatrogasnu službu zaštite i spašavanje. Vidio sam nekih 90% njihovog budžeta ide na primanje. Samo na plati doprinose. Kad su računa gorivo, oni u svom budžetu nemaju kalkulisano da kupe šlem i odijela, nego moraju da traže donacije. Mislim, zato nije kriva ova lokalna samouprava, ali i mnogo stvari bi tu moglo se promeni i sad. I gospodin Kovačević bi mogao dosta stvari da uradi i njegovi ljudi, međutim, mi stalno čuvam neki socijalni mir. Znači, mnogo je lakše, recimo, nekim iz opštine zaposlenima dati otkaz, isplatimo otpremninu koju oni prime za godinu dana, međutim, stvorit ćemo socijalne nemire, ostaće mnogo ljudi bez posla i to je najveći problem. Tako da, što se tiče budžeta, ja se nadam dolaze neki dani da će malo više realnih radnih mjesta biti u Nikšiću. I prošli put kad sam gostao na televiziji, pominjao sam tu industrijsku zonu koja je po meni pun pogodak i mislim da će ona bar u ovoj prvoj godini otvoriti nekoliko stotina radnih mjesta. Dobro. Eto, i koja je ovako poruka za kraj našeg razgovora za sljedeću godinu? Poruka kako sebi, tako i ostalim političarima. Naravno, svima želimo srećne novogodišnje i božićne praznike i da ova 2022. godina bude što bolja, prosperitetnija i likvidnija i da se završi ova pandemija, naravno, i da smo svi više složni i da ne bude više prepucavanja, ne samo u nacionalnom, vjerskom i jezičkom smislu, nego i u svakom mogućem smislu i treba da se stavi tačka na takve stvari. Samo sloge. Pa ja mislim da smo poruku više puta ponovili, ja i kolega tokom emisije. Ja kao ekonomista ću poruku dati tom ekonomskom dijelu. Nadam se odlučnoj turističkoj sezoni, nadam se konačno pravim investitorima, provjerenim investitorima iz zapadnoevropskih zemalja, Japana i ostalih svjetskih destinacija i nadam se da će svi političari, svi predstavnici građana u Crnogorskom parlamentu samo isključivo se bave građanima, a da politikanstvo, prepucavanja, nacionalne i vjerske stvari ostaje po strani, makar jedan period. Eto, znači, lijepe poruke ovako za kraj našeg razgovora. Nikola, Jovane, hvala vam puno na gostovanju, želim vam puno uspjeha u daljem radu, da budete prije svega srećni, zadovoljni i prije svega zdravi u novoj 2022. godini. Što vi kažete, da bude manje tih političkih kriza, a više lijepih priča koji se tiču, jel tako, standarda i boljitka građana Crne Gore. Još jednom puto, hvala puno na gostovanju i srećno. Hvala i vama. A kulturna scena u našem gradu u protekloj godini bila je sadržajna i bogata. Svjedoci smo da je organizovan veliki broj događaja koji je okupio veliki broj naših sugrađana i ljubitelja kulturnih dešavanja u našem gradu. Kako je to zapravo sve izgledalo iz ugla našeg kolege novinara Jovana Đorđa, koji je pratio kulturna dešavanja u protekloj godini? Mi ćemo da čujemo u nastavku. Jovan je jutro sa nama. Jovane, dobro jutro i dobrodošli. Marija, dobro jutro tebe, dobro jutro našim gledalcima i hvala ti što si izdvojila trenutke za kulturu. Pa evo, ja sam rekla u najavi da zaista je organizovan veliki broj kulturnih događaja u protekloj godini. Pa kako vi gledate kulturu u našem gradu, budući da ste prije svega pratili sva ta dešavanja, koja je zapravo ocjena svega toga što je urađeno? Da. Bilo je, da kažem, dosta toga. Bilo je zaista nekih sjajnih događaja, možda na samom pijedestalu, na samom vrhu, to je ovaj pozorišni festival glumca. Bili su tu, naravno, nekoliko manifestacije koje imaju utemeljenje i koje tako lijepo teku, imaju svoju snagu i poetiku, to su Nikšić književni susreti, to je jeseni salon knjige Andjerva Buk, onda nikako to ne smijemo da zaboravimo ovo što rade ljudi iz muzičkog centra, to je Nikšićki muzički festival. Tako da je bilo vrlo raznovrsno, bilo je bogato i bilo je interesantno. Ali evo da ti kažem, nažalost, kao što i sama znaš, mi živimo u nekom potrošačkom društvu u kome uvijek u prvom planu je neka senzacija.
a ta senzacija su i te vijesti iz tog korpusa definitivno utiču na kulturu, tako da mnogo više i mnogo značajnije, recimo, ima neka vijest koja se bavi validnošću neke nagrade, pa koja se bavi, recimo, i smjenom direktora, nego neka temeljna analiza kulturne scene upravo u korpusu ovog pitanja što ste postavili. Evo, zaista je veliki bio, je li tako, broj događaja koji je realizovan u proteklom periodu. Ono što ste vi posebno izdvojili jeste Međunarodni festival glumca, pozorišne predstave. Pa kako sagledavate tu situaciju? Kakav je bio ovogodišnji festival? Znam, eto, iz privatnih, je li tako, izvora da posebno volite pozorište. Da, ovaj, pozorište je hram umjetnosti, ja mislim da malo ko može da ga ne voli. Ovogodišnji Međunarodni festival glumca, 14. po redu, ima jednu potpuno drugačiju priču. Hoću da kažem da upravo ta razmjena ideja, razmjena poetika, razmjena rukopisa na ovom našem balkanskom prostoru, gdje smo svi nekako baštinimo istu tradiciju, baštinimo iste vrijednosti i na kraju krajeva pričamo istim jezikom, to je nešto što je progres, napredak, što definitivno treba gurati i na čemu istrajavati. E, to je ono što je dao ovaj festival. A ovaj festival, evo, progledamo i kadrove sa čini mi se da je ovo, sjećaš se, deli, jest predstava, nagrađena predstava. Znači, on je imao raznovrsne predstave, raznovrsne minijature, raznovrsne poetike, otvorio ga je predstava Pluća sa toj poznati Egzitov teatar, potom tu je bio predstava Mira, Bitev teatra, Antigona, Narodnog pozorišta Priština i Timoška krajina Zoran Radmilović, zatim sjećaš se Doli Bel, to je ovaj kamerni teatar 55, koji je zaista majstralno bio na čelu sa Hadži Hafizbegovićem, dalje je bio Bollywood, to je teatar komedije Skoplje, koja je zatvorila ovaj festival, ali nažalost nismo vidjeli predstavu u kojoj je bio i zamrznuo zbog bolesti glumaca, i otkazan. Znači, festival je bio jako slojevit, bio je žanrovski različit, dominirala je ta glumačka igra. Bilo je tu svačega za svačiji ukus, a pozorišna publika je vrlo senzibilna, ona je drugačija. A možda je sve to na neki način lijepo provučeno i tim preskonferencijama koje su održavane nakon svake predstave, gdje smo mogli čujemo riječi reditelja i teatrologa i zaista puno da naučimo o samom pozorištu. Evo, ti samo znaš šta je pozorište, zašto idemo u pozorište, da odgovorimo na pitanje kako smo, šta želimo, čemu stremimo, kakve su nam ambicije, kakve su nam strahovi. Kakva je kultura življenja u našem gradu, što vi kažete? Pa što tiče pozorišta, generalno pozorište ima svoju posebnu programnu publiku. I ta publika je široko, usko senzibilna. Zašto to kažem? Zato što obično gledamo manje više istu publiku, ali u ovom slučaju čini mi se to nije bio slučaj, jer je došla neka mlađa publika, došla neka drugačija publika koja daje neke nove vidike, koja je tražila tu katazečnost koju sam ja pominjao da se probudi, i ona se probudila na jedan pravi način i donijela je tu poruku koje pozorište nosi, a to je ne da li ti se nešto sviđa i koliko se sviđa, no ti budi jednostavno zapitanost, koliko je to dobro, da li je dobro uopšte, i to je navezano za naše nesvjesno, a nesvjesno, a u tom jesno svi tako impulsivni, instinktivni, i to je suština toga. Eto, lijepo rečeno. Uprava pozorišta, je li tako, nakon Međunarodnog festivala nastavila je da oduševljava naše sugrađane, tako da je u nastavcima, je li tako da kažem, organizovala jedan mini pozorišni festival koji je zaista obradovao sve nas. Da. Šta vi kažete, kako je to sve proteklo? Da, to je bio revija BeoArt. BeoArt je revija koja je jako zanimljiva, jako kvalitetna, koja je donijela potpuno neku novu, drugačiju sliku. To su vrlo pričljive i vrlo hrabre priče. To je produkcija, odnosno koprodukcija Bitev teatra i Beogradskog dramskog pozorišta. Tu smo vidjeli poznate glumce, vidjeli smo Miru Karanović, vidjeli smo Slobodana Ninkovića, vidjeli smo Andrejevića, Jeftića. To je zaista bila jedna sjajna i dobra priča i zaista je hrabro od Nikšićkog pozorišta
da je odmah nakon festivala ušao u tu priču sa Bea Artom, govorim iz ugla jer se utisci još nisu bili sveglija, a čini mi se, osluškujući taj širi pozorišni milje, jer ovoga puta zaista je bilo u korpusu mnogo toga različitog, nije imao onaj preznak festivalski, vidjeli smo zaista sjajne glumačke igre i glumačke bardove, što je valjda i suština za jedan grad kao što je Nikšić. Tako je. Također, književni događaji obilježili su prethodnu godinu. Sajam knjige prvi put u Nikšiću, je li tako, prošle godine, jedan lijepi događaj i zaista na oduševljenje svih nas. Jeste, ali evo samo da ako se slažeš, naravno, ti ovo zaista sjajno radiš na jedan šarmantan način. Ja samo da završim priču pozorištu. Možda bi bilo lijepo i da pomenemo jedan hrabri poduhvat nove uprave pozorišta, a to je ovaj nova predstava, dakle, koju su oni postavili na sceni. To je tekst Johnny Osborna, to je u stvari projekat Juga Đorđevića, režisera koji je doveo čitavu svoju ekipu, doveo je dramaturga, doveo je scenografa, dramaturškinju, doveo je neki novu energiju i ovo kažem zbog toga, to je dobra bila priča da ljudi zaposleni u našem pozorištu se upoznaju sa nekim novim rukopisom rada. I to je zaista bilo sjajno, veliko i značajno iskustvo i ta predstava je u stvari bila priča o ljubavi i prijateljstvu. I ironiji, naravno, ironije koja se u tom momentu gledalcu nametnula kao neka dominantna vrijednost. Sve su teme velike i važne i značajne. I ništa nije manje značajan ovaj tekst Johnny Osborna od, recimo, nekog klasika, u smislu zato što je tada zatalasao britansku javnost i što je taj talas prenio na Evropu. I upravo te velike teme su kao neka, kako ti kaže, kao neka staklena činija koja vibrira vremenom i koja uvijek traje. A valjda je to suština i velikih tema i svega toga. Ja samo pođimo od antičke tragedije, antičke komedije, Čehova, Dostojevskog, pa da vežimo se za Šekspira. Zašto za njega, zašto ta kovca sa Šekspira nakon 400 godina? Iz jednog jednostavnog razloga, zato što su ti ljudi bavili se suštinskim temama. I zašto su važni veliki klasici? Zato što imaju jednu vertikalu koja sažima prošlost, sadašnjost i budućnost. I u tome je ta njihova snaga i ta eruptivnost. A veliki klasici su interesantni svima generacijama. Eto, lijepo. Lijepo ste sagledali tu pozorišnu priču u našem gradu. Evo, ja sam rekla, književni susret i je li tako nešto što je obilježilo kraj godine, a ta priča dolazi sa adrese javne ustanove Narodna biblioteka Njegoš i oni su organizovali jedan lijepi sajam knjige tokom septembra, ako se ne varam. Bio je, da. Prvo oni su sagledali dva događaja. Evo da, bio je u salonu knjige Andera Buk. To je prvi salon knjige koji je održan u sportskom centru. On je bio jako posjećen, vrlo interesantan i možda zbog toga što je nekako prvi u tom fokusu, u tom prvom talasu stavio upravo izdavačku djelatnost, izlagače i stavio je ovaj nauku. Znači, stavio je priču o naučnim dijelima i stručnim knjigama. Što se tiče ovoga, nedavno završeno 24. Nikšićevih književnih susreta, oni su u suštini donijeli i vratili poeziju u Nikšić, jer su i završeni stihovima, a i uručenjem nagrada ljudima koji ljepotu jezika i ljepotu smisla života prenose u riječi. To rade na tako jedan fin, dobar način. Pobjednici su bili Radoman Čečević, da je jedan interesantan čovjek koji pravi jednu, stvara u stvari jednu poeziju koja je vrlo rijetka, jer ima tu taj humor, tu uštrinu humora koja je jako dopadljiva ljudima. Druga je bila Milena Perović, to je ona je direktorica Nedeljnika i novinarka, a treće mjesto je pripalo ovome Eneru Župljaninu, mladom pjesniku iz Novog Pazara. Jedna lijepa priča, jer Nikšić ima definitivno tu tradiciju kada se tiče same književnosti. Sjetimo se, ti književni susreti su osnovani 1906. godine, imali su, mislim, 1969. godine su osnovani, izvinjavam se, da su imali jedan kontinuitet, nakon toga su bili prekinuti da bi
imali sad ponovo kontinuitet. I u Nikšiću su to stari Pante, Pante moji ti dolazili, Bardovi književnosti, Desanke Maksimović, dolazio je ovaj Miodrag Bulatović, Meša Salimović, Mihajlo Lalić i to je jedno veliko zaveštanje i veliki zadatak bio organizatorima. A što se tiče ovih susreta, mislim da su taj zadatak obavili na jedan dobar način, na fin način, jer bili su prisutni svi autori iz Crne Gore i regiona koji su imali neki, da kažem, ovaj, neki renome. Znači, nevažno da li je tradicionalni recept na književnost, oni su svi imali neke prestižne nagrade. Žanovski bio je jako, jako obojen, osim proze i poezije, bilo je prisutno što je u vrhu svjetske književnosti, a to je naučna fantastika. Evo, tu je samo bio ovaj, tu su bila dva čovjeka, vrlo interesantna, prvi je bio Dragić Rabrenović, dobitnik Evropske nagrade za naučnu fantastiku, a nakon toga je također tu gostovao profesor ovaj, Zoran Živković, ovaj, on je napisao kritičko izdanje romana Dostojevskog Zli Dusi, on je velemajstor naučne fantastike. Tu su bile dvije Ivane, Ivana Dimić, ona je dobitnica, 63. dobitnica Minove nagrade i tek 15 pisateljica koja je dobila to priznanje i druga Ivana, to je ova Ivana Badrožić, ona je dobitnica ovogodišnje nagrade Meša Salimović. Tu je bio i na kraju krajeva bio je, ne zaboravimo, Zuvdiju Hodžića, koji je pokupio sve nagrade na ovim prostorima što mogli se pokupiti. Dakle, taj festival jednostavno jedno riječ da kažem da je nekako zadovoljio i najstrožije poklonike Lipe riječi. Dakle, jer su imali definitivno šta da vide. Eto, zaista lijepo sagledano kako iz ugla novinara, tako iz ugla umjetnika, pa ću da se nadovežem na ovu moju priču, da kažem da eto, što se tiče umjetnosti, vi ste sam umjetnik, pa kako sagledavate priče iz te oblasti? Da li ih je bilo dovoljno? Da li akademski slikari, slikari imaju dovoljno prostora u našem gradu da prikažu i pokažu ono što zapravo i znaju? Da, pa evo, čuveni... To je omiljena vaša oblast, ili tako? Ja, jeste. Volim ja umjetnost, generalno, ali možda malo izdvajam tu likovnost, nekako. Mi leži definitivno, možda se pronalazimo u tome i najviše. Jednostavno osjećam umjetnik. Li Tai Pi, čuveni kineski pjesnik, on je čak prije 1100 godina rekao da jednostavno da pjesnik uvijek boravi na stepenicama bogatih. Svaka umjetnost je vrlo zavisna od sredstava, od novca. Da li ima nekog pokrovitelja, nekog mecenu, nekog moćnika, to je sa stvari individue samog umjetnika, ali bez toga jednostavno ne može se i ne smije se. I umjetnost je nešto što mora postojati, jer da nema umjetnosti jednostavno ne bi ni imali tu ljepotu življenja, ni možda ove sve radosti sa kojima se mi danas srećemo. Čak i Dostojevski rekao, jedini spas svijeću je zato što ima tu ljepotu, kao ti, Marija, naravno. Hoću da kažem da je umjetnost vrlo važna, a nažalost mi u ovoj godini nismo imali puno prilike da vidimo tu baš izlagačku stranu. Zašto? Jednostavno možda različit se vrlo objektivni, jedini taj adekvatni pravi prostor kod nas bio je ovaj dvorac Kralja Nikole koji je još uvijek u adaptaciji. Tu su te dvije galerije, Ilije Šobajić i Nikola I. I to je nešto što se radi i što se da implementira, nadam se, završit će se tako da će javna ustanova muzeja i galerije koja gazduje tim prostorom smoći snage, naravno, da završi to i konačno da, uz pomoć, naravno, ministarstva, ne zavisi to od njih, i da nam ponudi na kraju i tu vrstu umjetnosti, ali da kažemo da je upravo i ta ustanova imala, bez obzira na to, imala zaista organizovala par lijepih događaja posvećenih rođenju i povodom smrti Stojana Kovačevića, čuvenog hercegovačkog junaka koji je ratovao u svim važnijim bitkama na ovom prostoru, podigao hercegovački ustanak, bio vezan za Kralja Nikole i naravno priču jedno večer, zaista je bilo sjajno posvećeno Marku Miljanovu, koji smo toliko toga mogli da saznamo ovom glasovitom vojvodi, senatoru, sudi i tako dalje i tako dalje. Iskreno se nadam da će ova 2022. biti drugačija kada je pitanje likovne umjetnosti. Eto, lijepo. Kakve su očekivanja kada je u pitanju naredna godina, kada je organizacija kulturnih dešavanja u pitanju?
Pa jeste, pomenuo sam ovaj, dobro, to je sad opet sve nekako u nekom narativu pojedinca, a s druge strane mnogo zavisi i od institucija. U ovom slučaju te institucije su nekako umrežene u ovaj, vezane za Nikšić, za lokalnu upravu, tačnije za ovaj sekretarijat za kulturu. I hoću da kažem, ovaj, čini mi se da su tu neki novi mladi ljudi koji prepoznaju značaj kulture i koji dolaze iz tih sfera, iz tih polja i da će oni istrajavati na tome. I naravno, da kažem, kultura je bila u Nikšiću stvarno ovaj, koja god vlast bile kako bile, oni su vodili računa i davali su zaista mnogo sebe i ulagali u kulturu. Ali ja smatram da Nikšić slovi kao grad kulture i zaista je mnogo dao Crnoj Gori i regionu kada je riječ o kulturi. I zaista i očekujem da će toga biti u narednom periodu. Jovane, neću vas više zadržavati. Želim da vam se zahvalim na gostovanju u jutarnji program Naše kuće i da vam poželim zaista puno sreće u daljem radu, kako na tom profesionalnom, tako i privatnom životu, da budete srećni, zadovoljni i prije svega zdravi u novoj 2022. godini. Hvala najljepše, Maro. Hvala još jednom za ove momente koje si posvetila kulturi i veliko poštovanje za svi koji gaje i njeguju kulturu. Ja želim da poželim našim gledaocima i ljudima koji rade u ovoj kući srećne novogodišnje, naravno i božićne praznike. Svako dobro. A u nastavku jutarnjeg programa još jedna lijepa priča. Naime, Sekretarijat za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje uručuje nagrade najboljim sportistima, sportskim radnicima u godini na izmaku. Među dobitnicima je i Branko Čupić, sportski novinar. Branko, dobro jutro i dobrodošli. Zaista čestitamo. Dobro jutro, hvala i hvala na poziv. Pa evo, nekako se nameće prvo pitanje, šta zapravo znači za vas ova nagrada? Jeste li očekivali? Pa, mislim, nagrada je došla ljudi koji su onaj cijeli život posvetili sportu, znači članovi komisije, ljudi, predstavnici sekretarijata, kolege novinari i ljudi iz sportskog centra, tako da su to ekipa ljudi koji je cijeli život u sportu, tako da je ova nagrada predstavlja svakako čast, ali normalno kao i svaka druga nagrada predstavlja i obavezu. Ja sam neko koja se nekoliko godina bavio baš samo nikšićkim sportom i drago mi je prije svega što su me oni predložili za nagradu i to je predstavlja zadovoljstvo, a kad se uzme i nagrada onda je to još veća čast. Kažem opet, znači predstavlja i obavezu jer su ljudi sad naravno očekuju da se nastavi istim intenzitetom, istim tempom i nadam se da će opravdati to. Branko, moramo da kažemo da radite na portalu Indirekt i također bavite se još nekim poslovima kada je u pitanju novinarstvo. Ono što me zanima, koliko je teško praviti priloge, priče iz oblasti sporta? Kako su ta sportska dešavanja generalno u našem gradu i Crnoj Gori? Da li je teško selektovati te važne od najvažnijih informacija? Pa, dobro, generalno, znači, eto, spomenuli ste ovaj Indirekt, to je jedna priča koja je krenula ove godine, mi smo bukvalno na početku. I ja sam naravno, to htjela da istaknem najsvježije. Da, to je opet jedan poseban izazov, pored ovoga što ste naveli, samo selektovanje događaja i svega, međutim, sport je veoma dinamičan, bukvalno tokom cijele godine, imamo dešavanja, ali ono što opet pored tih aktuelnosti mi nastojimo da pravimo i svoje priče, autorske, naravno intervjue, analize, a naravno evo, spomenuo bih upravo i da smo malo krenuli jedan poduhvat što se tiče Indirekta i pravljenje neke vrste podcasta, napravili smo 3 intervjua, to je možda malo bio i onaj hrabar potez jer je to zahtjevna forma novinarstva, ali kažem opet, krenuli smo u tu priču, opet i samom ovom nagradom prepoznato je kao kvalitetna. Godine iskustva su učinili svoje da se napravi ta selekcija
bitnog od nebitnog, ali kad neko napravi dobar rezultat, onda je to u sportu sve bitno. I najljepše je upravo to u sportu, imate priliku da pišete te o tim uspjesima i naravno, istakao bih, naravno, rekao sam prije da sam se bavio godinama samo nikšićkim sportom i najzanimljivije je bilo raditi sa talentima kojih u Nikšiću ima veoma dosta i to je dosta ispraćeno i to je možda, to bih možda izdvojio kao najljepše u sve ostale teme i aktuelnosti koje pratim. A koliko ste dugo u ovom poslu i šta vas zapravo najviše inspiriše? Pa nisam baš davno počeo, u stvari nekih 5-6 godina. Ono što inspiriše jeste dinamika posla, ono da upoznate ljude uspješne, ljude koji su onaj sve samo radom i trudom i onaj napravili uspjehe. Naravno, tu su i ostale privilegije koje donosi ovaj posao, putovanja, praćenja raznih sportskih događaja, što ja inače sport volim od kad znam za sebe, tako da mi je onaj, bukvalno sam spojio zadovoljstvo zadovoljstvo i korisno, tako da onaj ne nedostaje inspiracije i motiva. Kada govorimo o 2021. godini, šta biste posebno izdvojili kada su u pitanju ta sportska dešavanja, kako na lokalnom, tako i na državnom nivou? Pa, ajde da kažem i na globalnom nivou, jer 2020. naravno bilježila je koronavirus i naravno zatvaranje mnogih sportskih borilišta ili se odvijali bez publike, tako da je 2021. da kažem u nekom dijelu ona je obilježena na taj način povratak publike na onaj na stadione i u hale, tako da je opet počeo da živi i taj sportski svijet i da je to neka glavna stvar. Znači, ta velika takmičenja su bila otkazana u 20. godini, tako da smo ove godine su ipak održana, neka bez publike, neka sa publikom, ali počeo je i taj sport da se vraća u život i da je to neka glavna stvar. Da kažem da je opet, što se tiče na državnom i lokalnom nivou, tu su opet uspjesi, evo da kažem, u Nikšiću, na primjer, evo kao što je sama ova svečanost dodjele nagrade je pokazala da je Nikšić i dalje u kontinuitetu, onaj grad koji u kontinuitetu daje odlične rezultate u tim borilačkim sportovima, što su, na primjer, pokazali, evo, onaj karatisti Onogošta, taj opet kolektivni sport, tu su da kažem na onaj fudbaleri Sutjeske koji su evo sada jeseni šampioni i koji prave odlične rezultate ove jeseni i u Nikšiću da opet napomenem povratak u tog muškog rukometa što je veoma značajno za grad koji je posle Cetinja dao najviše onaj crnogorskom rukometu. Muški rukometni klub Sutjeske se ponovo takmiči u prvoj ligi i naravno košarkaši Sutjeske koji igraju regionalno takmičenje, tako da taj kontinuitet se i dalje drži i u Nikšiću se, kažem, opet sport vratio posle te korone. Evo, kao i na globalnom nivou. Fino. Na sportskoj sceni našeg grada u proteklom periodu, odnosno u protekloj godini, otvorio se prostor za organizovanje jednog lipog turnira, futsal, ako se ne varam, a vi ste jedan od organizatora. Pa, kako je prošla ta priča? Pa evo, znači, Nikšić je... I je li teže organizovati ili ispratiti događaj? Ispratiti, pa dobro, teže je organizovati, zato što sam prvi put... U stvari, prije toga sam još jedan humanitarni turnir organizovao i onda su to ovi ljudi koji su krenuli organizaciju ovoga prepoznali i pozvali su me da učestvujem i organizaciji ovog turnira Trofej Nikšića, na što sam posebno ponosan jer je turnir prošao, onaj, da kažem, opravdao apsolutno sva očekivanja. Turnir koji je apsolutno trebao Nikšiću, jer Nikšić je prepoznat kao grad malog fudbala, grad koji je uvijek davao kvalitetne igrače i timove u malom fudbalu, bio prepoznat i u velikoj Jugoslaviji, tako da sa te strane nije bilo teško okupiti ekipe, jer odmah smo dobili to baš kvalitetne timove
da onaj, koji su se prijavili da učestvuje, tu su bili prvoligaši, timovi iz opštinske lige, tako da smo sa te strane veoma, veoma zadovoljni i nadam se da će to turnir, eto, kažem opet, ovo je prva godina, nadam se da će prerast u tradiciju, jer bilo bi baš šteta da se ne nastavi, a mislim da nema ni razloga da se ne nastavi, jer podržala nas je i opština i sportski centar, mislim da smo i mi kao organizatori opravdali očekivanja, tako da se nadam da je to jedna lijepa priča. I kako su očekivanja od naredne godine kada su u pitanju sportske dešavanja u našem gradu? Pa, očekivanja su kao i do sada, da se nastavi taj, kažem opet, kontinuitet rezultata ekipe koje su krenule dobro ove jeseni, da nastave sad sa tim rezultatima i u narednoj godini, kako u pojedinačnim sportovima, tako i u kolektivnim. Biće dinamično, evo sada je ova pauza u januaru, a već od februara će krenuti i fudbaleri, i košarkaši, i rukometaši, i takmičenje u pojedinačnim sportovima, i sigurno da neće ni izostati rezultati ni ove godine. Eto, fino. Branko, neće vas više zadržavati. Hvala puno na gostovanju i da nastavite tako i dalje, da prije svega budete srećni u svom poslu, da donesete što bolje priče i prije svega želim vam srećnu novogodišnju, jel tako, novogodišnje i božićne praznike i da budete prije svega srećni, zadovoljni i zdravi. Hvala također ja vama i vašim gledalcima. Želim sve najbolje u novoj godini. Hvala. Hvala još jednom. Svako dobro.